Pored osnovne delatnosti prevoza putnika u gradskom saobraćaju u Kragujevcu, u kome učestvuje sa 38% autobusa, ovo preduzeće već nekoliko godina jedino u Srbiji razvija i proizvodnju autobusa sa pogonom na gas, koje je već plasiralo na domaćem tržištu. Pored 10 autobusa koji voze za gradsko saobraćajno preduzeće, grad Beograd ove godine pokazao je interesovanje za još 120, a lasta za 40 autobusa ovog proizvođača. Eventualni izlazak na strano tržište, pogotovo brazilsko, koje ima 1.800.000 autobusa na gas i 1.800 gasnih stanica, svakako bi povećalo proizvodnju i otvorilo nova radna mesta. S obzirom da je Brazil druga zemlja u svetu po broju vozila sa pogonom na prirodni gas, znači jako razvijenu mrežu, a mi se bavimo proizvodnjom autobusa sa pogonom na prirodni gas, očekujemo da budu zainteresovani za kupovinu takvih vozila i da možemo da plasiramo naše autobuse na brazilsko tržište. Apsolutno to nije lak i jednostavan posao, ali normalno treba krenuti u ispitivanje i istraživanje mogućnosti prodaje takvih vozila na tom tržištu. Tokom razgovora ambasador Brazila informisan je o proizvodnim kapacitetima Vulović Transporta, koji posjeduje halu od 2000 kvadrata, ima mogućnost istovremenog rada na 25 autobusa i zapošljava 60 radnika u proizvodnji. On je čestitao menadžmentu ove firme na inovatorstvu i osvajanju novih tehnologija.